Poštovani gledaoci, pratite vesti. Moje ime je Danijela Gorčić. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je u razgovoru sa šefom Kancelarije Saveta Evrope u Beogradu, Tobiasom Flesenkemperom, rekao da Srbija veoma ceni dobru saradnju sa Savetom Evrope i da će nastaviti da ispunjava obaveze preuzete 2003. godine članstvom u toj organizaciji koja ove godine proslavlja 70-godišnjicu osnivanja. Vučić je istakao da Srbija računa na pomoć Saveta Evrope u sprovođenju reformi, jer ta organizacija kroz svoje programe i različite programe u saradnji sa Evropskom unijom može da pomogne reformu pravosudnog sistema, reformu sistema javne uprave i lokalne samouprave i borbu protiv kriminala i korupcije, kao i unapređenje zaštite prava nacionalnih i drugih manjina i medijske slobode. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić boraviće danas i sutra u poseti Budimpešti. Prvog dana posete Vučić će se sastati sa predsjednikom vlade Mađarske Viktorom Orbanom, nakon čega će sa predsjednikom vlade Češke Andrejem Babišem i premijerom Slovačke Peterom Pelegrinijem prisustvovati večeri koju u njihovu čast priređuje mađarski premijer Viktor Orban. Izvršni direktor Fonda za otvoreno društvo Milan Antonijević rekao je da se sutra nastavljaju razgovori između vlasti i opozicije na Fakultetu političkih nauka, a ponovo će se, kaže, razgovarati o medijima i finansiranju izborne kampanje. Zbog osjetljivosti teme medija i finansiranja izborne kampanje mislimo da je neophodno da se još jedan dijalog posveti tome, rekao je Antonijević za Tanjug. Najveće privredno društvo u 2018. godini je javno preduzeće EPS sa poslovnim prihodom od 263,9 milijardi dinara, što je za 4,7% više nego prethodne godine, objavljeno je danas u Agenciji za privredne registre. Na drugom mestu po visini poslovnih prihoda je NIS, zatim iduh BIS grupa Železara, Deles i Fiat. Za 662 prvaka u šest osnovnih škola na teritoriji opštine Stara Pazova obezbeđen je komplet udžbenika i školskog pribora koji će im biti potreban za rad u toku prve godine školovanja. Ovo je već treća godina zaredom kako opština Stara Pazova pomaže đacima prvog razreda i njihovim roditeljima, a predstavnici lokalne samouprave su posetili škole u Starim i Novim Banovcima, Belegišu, Staroj i Novoj Pazovi. Za komplet udžbenika i školskog pribora za prvake u ovoj školskoj godini iz budžeta lokalne samouprave izdvojeno je oko 6 miliona dinara, rekao je prilikom posete školi Boško Palkovljević Pinki, predsjednik opštine Đorđe Radinović, i najavio da će se sa ovom praksom nastaviti i narednih godina. U organizaciji Društva za afirmaciju invalida Feniks sutra će u Staroj Pazovi biti održano 103. poselo Feniks i prijatelji. Gost posela Gordana Jovančević, psiholog, će govoriti na temu izazovi vaspitanja dece u savremenom dobu, a u muzičkom delu programa nastupiće klavijaturista Miloš Simonović. Poselo će biti u klubu za dnevni boravak u Staropazovačkom parku sa početkom u 19 časova, a i ovaj događaj je u znaku obeležavanja jubileja 25 godina od osnivanja društva. EPS distribucija obaveštava potrošače u Novoj Pazovi da su za sutra planirani radovi na elektromreži. U vremenu od 8.30 do 14 časova bez struje će biti potrošači u sledećim ulicama. Ulica Kralja Petra I Karađorđević je od kućnog broja 69 i 82 do kraja ulice. Ulica Blagoja Parovića, zatim ulica Karađorđeva od početka do kućnog broja 43 i 52, ulica Mladena Stojanovića od Hilandarske do ulice Karađorđeva, ulica Hilandarska od početka do broja 11 i broja 12. U slučaju loših vremenskih uslova radovi će biti odloženi. Košarkaška reprezentacija Srbije pobedila je u Fošanu reprezentaciju Italije u posljednjoj utakmici u grupi D na svetskom prvenstvu u Kini, i to rezultatom 92-77. Košarkaška reprezentacija Srbije u drugoj fazi u Kini igraće protiv Španije i Portorika.
Pretežno sunčano i malo toplije uz lokalni razvoj oblačnosti na jugozapadu, mogući kratkotreni poslepodnevni pljuskovi i grmljavina, vetar slab južni i jugoistočni. Jutarnja temperatura do 17, najviša dnevna do 28 stepeni. Bile su ovo vesti. Hvala vam na pažnji.